Dobar dan. Poštovanje, ovdje viši porezni savjetnik Ministarstva financija Milorad Kraljević Tokić. Vidimo da prodajete ovdje jedan račun iz 1921. godine. Da. Zanima. Da, zanima nas, znate zašto. Radimo, pa ovako, ne znam da ste možda čuli u medijima, Slavko Linić je napravio jednu humanitarnu organizacijsku svečanost u kojoj skupljamo sve račune iz 18., 19. i 20. stoljeća. Nisam čula što stvarno. Da. Prva vijest mi je ovo. Da. Inače pratim vijesti, a promaklo mi je. Zanimljivo jako. Da, Slavko Linić nakon što je dosta dugo uzimao, sad radi humanitarnu, znači udrugu, Stari račun se zove, gdje će napraviti jedan veliki muzej i gdje će skupljati novce za sebe i svoju obitelj. Pardon, krivo, joj, meni krivo sam rekao, za ljude druge koji ne mogu... Ma dajte me zezate sada preko telefona. Gospođo, zašto bi za sebe i svoju, za, ma krivo za sebe sam rekao, obitelj. Ne za sebe, za tuđu ljude i obitelj. Ali mislili ste za njegovu obitelj, ali morate reći drugčije. Ma ne, krivo sam se izrazio, stvarno nije za njega. Da, došalim se, ajde, okej. A recite, vi ste tu negdje u okolici Zagreba? Ne, ja sam iz Pule, ja vam ovdje, mi imamo ko neki Mercatino del Luzzato, to vam je kao u Ćiskutjevoj ulici gdje imam i ured, vam je, kako se kaže na zagrebačkom, ono, prodaja starina, znate, i onda vam ja kupujem knjige, znate, štupi gluposti, ljudi prodaju sve i svašta, ja vam kupujem knjige, ja sam jedan profesor talijanskog i kupujem knjige na talijanskom jeziku stare. O, znati, buongiorno ragazza, come stai principessa? Bene, grazie, lei. Io lo so un poco italiano, io sono un grande cazzo. Šta sam sad rekao? Ma dobro, zaboravite, nešto sam učio talijanski u osnovnoj školi, pa onako, tu i tamo mi nešto ostane. Halo? Aha, doviđenja. Zašto?